Dobar dan. Što zagrijava naš planet? Prvi razlog je očit. To je sunce koje šalje svoju energiju na Zemlju, dio te energije je apsorbiran u atmosferi, a ostatak zagrijava naš planet. Kad ne bi bilo atmosfere iznad površine planeta, naš planet bi imao srednju temperaturu od -18 stupnjeva. I zračio bi u infracrvenom dijelu spektra natrag prema svemiru. Ipak, naša atmosfera je puna plinova, a neki od tih plinova su staklenički plinovi. Plinovi kao što su CO2, ugljikov dioksid, metan, didušikov oksid itd. Po čemu su specifični ti staklenički plinovi? Specifični su po tome što dio infracrvenog zračenja našeg planeta apsorbiraju, sami se zagrijavaju, te dio ide natrag prema svemiru kao što je bilo namijenjeno na početku, a drugi dio zagrijava naš planet. Ovaj efekt se zove efekt staklenika i omogućava da srednja temperatura na planetu bude 15 stupnjeva, ne -18. Kao takav, staklenički efekt je pozitivna stvar, omogućava sav život, temperaturu iznad ledišta vode i cijeli svijet oko sebe kojeg vidimo. Ono što je problem je kad broj ovih molekula stakleničkih plinova raste u atmosferi, jer zbog toga raste dodatno zagrijavanje našeg planeta. Odakle CO2 u atmosferi? Postoji prirodno, međutim, od početka industrijske revolucije mi ljudi, naše aktivnosti, gorenjem ugljena, plina i nafte, ubacujemo milijarde tona u atmosferu. 1960. smo emitirali u atmosferu gorenjem samo fosilnih goriva oko 10 milijardi tona CO2 svake godine. 2019. smo došli prema brojci 35 milijardi tona CO2. 2020. je bila zanimljiva, naravno zbog pandemije, kada je stao veliki broj aktivnosti i emisije su pale za otprilike 7%. Nažalost, danas u 2021. godini vratili smo se natrag na ove prethodne iznose. Ovom broju od 35 milijardi tona treba dodati još emisije od proizvodnje cementa, posljedice deforestacije i emisije drugih plinova, ne samo CO2. U konačnici, ovo dovodi do velike količine plinova koji odgovaraju u iznosu od 50 milijardi tona CO2. Ipak imamo malo i sreće. Oceani i biosfera otprilike 50 do 55% ovih plinova uspijevaju apsorbirati svake godine, tako da naše koncentracije rastu, ali možda manje nego što bismo očekivali na prvu. 1960. broj molekula CO2 na milijun molekula suhog zraka je bio 320. Danas se približavamo brojci od 420 molekula CO2 na milijun molekula suhog zraka. Iako je pandemija uzrokovala blagi pad u emisijama prošle godine, planet nije ni trepnuo, koncentracije i dalje rastu otprilike za 2,5 dijelova na milijun svake godine. Imamo porast emisija, imamo porast koncentracija. Ovo dovodi i do porasta temperature zraka. Osim mjerenja koji nam pomognu da dobijemo ovu crnu liniju na grafu, drugi alat koji klimatolozi danas koriste su klimatski modeli. Samo klimatski modeli koji uključuju procese vezane i za prirodne uzroke promjena i za one antropogene, što uključuje emisije plinova iz vulkana, promjene dolaznog zračenja iz sunca, emisije stakleničkih plinova, ali i emisije drugih plinova i čestica u atmosferu. Samo ti plinovi uspijevaju točno objasniti porast temperature koju uočimo zadnjih 100 godina, a posebno zadnjih 50 godina. Istom tipu modela možemo postaviti pitanje što sa ostatkom 21. stoljeća. Ne zagrijava se samo svijet, zagrijava se i Sredozemlje. Kada se klimatskim modelima postavlja pitanje što će se dogoditi sa temperaturom zraka u slučaju nekakvog umjerenog porasta stakleničkih plinova, vidimo da porast na području Jadrana i ostatka Sredozemlja može biti do 3 stupnja na srednjogodišnjoj razini. U slučaju oborine, porast ekstremnijih koncentracija stakleničkih plinova, smanjenje ljetnih količina oborine može biti do 30%. Bitno je naglasiti za područje Sredozemlja koji onako ima relativno niske količine oborine, čak i puno manje smanjenje količine oborine, može dovesti do bitnog povećanja hazarda u nedostatku pitke vode, u porastu rizika od suše i šumskih požara. U sklopu Interreg projekta AdriAdapt je grupa hrvatskih i talijanskih klimatologa analizirala rezultate klimatskih modela za 6 lokacija na području Jadrana. Ovdje su prikazane tako projekcije temperature za grad Vodice. Slična analiza je napravljena za ostalih 5 gradova na hrvatskoj i talijanskoj obali. Ono što možemo vidjeti iz ove usporedbe, da u slučaju umjerenog porasta stakleničkih plinova imamo porast nastavak zagrijavanja temperature od početka 21. stoljeća do njegovog kraja. Nivo tog zagrijavanja ovisi od modela do modela, međutim konzistentan je i nalazimo ga u svim sezonama i na godišnjoj skali. U slučaju pesimističnijeg porasta stakleničkih plinova, nažalost temperature idu i puno više od onih navedenih 3 stupnja u prethodnoj analizi. No, nismo bespomoćni. Postoje 2 skupine aktivnosti koje možemo primijeniti
kako bi ublažili izvore problema i kako bi se prilagodili. U skupinu ublažavanja, to jest mitigacije, ulaze stvari kao što su proizvodnja energije na održivi način, čist način, elektrifikacija prometa, povećanje energetske učinkovitosti i sl. U slučaju adaptacije, to jest prilagodbe, na dio klimatskih promjena koje ne možemo izbjeći, a to je upravo bio fokus projekta AdriAdapt, možemo se prilagoditi na nekoliko načina. Aktivnosti u prilagodbi uključuju i razvoj i unapređenje naše infrastrukture, zatim razvoj sustava za prognozu vremena i ekstremnih vremenskih i klimatskih događaja. Tu je jedna čitava skupina dodatnih aktivnosti koja uključuje edukaciju svih generacija od najniže dobi do najstarije, te sačuvanje dostupnosti pitke vode. Bitno je naglasiti da samo s intenzivnim aktivnostima i u mitigaciji, ublažavanju i u adaptaciji i prilagodbi možemo osigurati da talijanske i hrvatske zajednice na Jadranskoj obali imaju ostatak 21. stoljeća koji je zdrav i održiv. Budućnost je u našim rukama.